Zdravo! Vidi šta imam. Schau was ich habe. Vidi. Schau, vidi. Vidi šta imam. To je knjiga. Das ist ein Buch. To je slikovnica. Ein Bilderbuch. Slikovnica. Slikovnica. To je slikovnica. Ein Buch mit Bilder. Ja? To je knjiga. Ovo. Ovo. Je dečak, ein bub oder ein junge, ja? Dečak, to je dečak. Vidi šta ima dečak. Schau was hat der junge. Vidi šta ima dečak. On ima ormar. On ima ormar. Mhm. On ima ormar, to je dečak. Vidi, gde je dečak? Wo ist der junge? To? To tu. To je dečak. To je dečak. A to? To tu? To tu? To je devojčica. Das hier. To tu. Das hier. To tu. To je devojčica. Devojčica. Dečak i devojčica. Seka. Schwesterchen. Und Bata. Brüderchen. Seka i bata. Seka i bata. Seka ima batu, bata ima seku. Seka voli batu, bata voli seku. Gde su bata i seka? Gde su dečak i devojčica? Šta je to? To je kuhinja, kuhinja. To je kuhinja. Vidi, dečak, ne, tu. Dečak, šta radi dečak, šta radi? Dečak kuva, kocht, wirklich? Er kocht, er kann kochen. Dečak kuva. Dečak kuva. Oder vielleicht nimmt er nur einen Schüssel, ja? To je dečak. Mhm. A to sve je kuhinja. Šta ima u kuhinji? Was gibt es in der Küche? Šta ima u kuhinji? In der Küche. Ima sto. Tu ima sto. Tu ima stolica. Još jedna stolica. Noch ein Stuhl. Ha! Ko je na stolici? Wer ist auf dem Stuhl? Ko leži na stolici? Wer liegt auf dem Stuhl? Ko spava na stolici? Wer schläft auf dem Stuhl? Schau. Maca spava. Maca spava na stolici. Ko je to? To je kuca. I kuca je u kuhinji. To je kuhinja. Šta je? A, ima i cveće u kuhinji, vidi. Tu ima cveće. Da, gibt es Blumen, cveće. Cveće, Blumen. Mhm. Šta je to? To je dnevna soba, Wohnzimmer. Dnevna soba. Dnevna soba. Du kannst nur soba sagen, wer dnevna zu schwierig ist, ja? Aber das heißt, Wohnzimmer ist dnevna soba. Man kann nur soba sagen. Soba. Šta ima u sobi? Was gibt's im Zimmer? Tu ima jedan sto. Šta radi dečak? Dečak čita. Dečak čita knjigu. Er liest ein Buch. Šta radi maca? Maca spava. Šta je to? To je jastuk. I to je jastuk. I to je jastuk. Mhm. Jedan jastuk, dva jastuka, tri jastuka. Četiri jastuka. To je jastuk.
Jastuk, auch, ja? Dobro. Šta radi kuca? Kuca sedi. Maca spava. Kuca sedi. Kuca sedi, kuca gleda. Šaut, kuca gleda. Šta gleda kuca? Gleda televiziju. Vidi, šta radi kuca na televiziji? Was macht dieser Hund im Fernsehen? Peva. Peva. Er singt. Vidi, na televiziji, im Fernsehen, kuca peva. Ta kuca peva. Also, dieser Hund singt. Ta kuca gleda televiziju. Dieser Hund schaut fern. Šta radi devojčica? Šta radi devojčica? Sedi, sie sitzt, sedi i gleda. Gleda televiziju. Gleda televiziju. Televizija ist Fernsehen. Šta je to? To je kupatilo. Kupatilo, kupatilo. To je devojčica, a to je dečak. Devojčica, dečak. Devojčica, dečak. Devojčica, dečak. Seka, bata. Schwesterchen und Brüderchen. Seka i bata. Seka i bata su u kupatilu. Schwesterchen und Brüderchen sind im Badezimmer. Seka i bata su u kupatilu. Šta je to? To je WC. To je WC. WC. To je kada. Kada. To je tuš. Tuš. Šta je to? To je dečija soba. Dečija soba. Das heißt Kinderzimmer. Dečija soba. Man kann auch nur soba sagen, Zimmer, ja? Aber dečija soba, Kinderzimmer. Gde je dečak? Šta radi dečak? Er liegt. On leži. On leži. Šta radi devojčica? Ona sedi. Sie sitzt, ona sedi. Vidi, to je stolica. To je sto. Šta je to? To je ormar. To je ormar. Šta je to? To je krevet. To je krevet. Ima jastuk. Es gibt ein Kissen. Ima jastuk. Ima ćebe. To je ćebe. Eine Decke. Ćebe. Gde je maca? Ne vidim macu. Gde je maca? Maca. Vidi, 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 vidi. Maca je... Gde je maca? Maca je na prozoru, na prozoru. Maca je na prozoru. Lern die Vokabel. Vidimo se, vidimo se. Stravo.